Da, sasvim sigurno iz razloga simbolike i poruke koju nosi taj medaljon. Dakle, riječ je o jednoj simbolici koja je oličena u anđelu koji predstavlja mir i koji u stvari obuhvata one koji na neki način prave stalne i podjele i stalne konflikte. Dakle, mir i stabilnost su ključne poruke koje su potrebne Zapadnom Balkanu, dalji put ka evropskim integracijama i stvaranje ambijenta za ekonomski prosperitet, a posebno za prosperitet mladih ljudi. Naša namjera je da mladi ljudi svoje porodične i profesionalne intencije vežu za Bosnu i Hercegovinu i zbog toga mi moramo stvoriti uvjete i ambijent za takvu budućnost, a to se isključivo može ostvariti daljim napretkom ka evropskim integracijama.